Okupljanje u znak protesta mještana samo je epilog dešavanja koje se tiču kluba penzionera na Oštrovcu, kaže mještanin i predsjednik udruženja penzionera Nikšić, Vladimir Perović. Mi smo to dobili 2006. godine, 2009. godine je opština renovirala ovaj objekat, priuštila ga je sa normalan rad. To je tako funkcionisalo do prije 2-3 mjeseca kada se, kako kažu, sa nepotpunom dokumentacijom o vlasništvu nad objektom pojavio Radoslav Nikčević. Kako je njegova imovina kad je to bilo opštinsko? Niti je to udruženja penzionera, niti je to mjesna zajednica. To je imovina državna. Na osnovu koga je to i kako je dobio, treba to da se ispita. I zato protestujemo. Znači, mjesna zajednica je ostala bez kluba udruženja penzionera. Gdje se prime penziju? gdje da upišu zimnicu, gdje da se okupe e, ovaj, problemi i da se riješe mjesne zajednice. Ovdje je bilo izborno mjesto, glasačko. Dakle, ostali smo bez objekta koji je bio naš. On je donio posljedan list da ga je preveo 2019. godine. Mi tražimo da se ispita geneza ko je preveo, kako je dobio imovinu i čiju imovinu. Da li je mogo da otkupio države? Ako su mu to dali legalno, tražimo od opštinskog udruženja, odnosno od predsjednika Skupštine opštine i od lokalne uprave da se obezbijedi prostorija za mjestnu zajednicu i za penzionere ovog područja. Mještani tvrde da su u ranim jutarnjim satima 29. jula vlasnik Radoslav Nikčević i izvršni direktor firme Vest Milan Kovačević nasilno ušli u prostorije kluba i odnijeli inventar. I to da se ispita koje je bilo blombirano, znači nije smije niko dira dok ne riješe nadleži organi status ovog doma. Treba da se ispita kud je imovina, odnijeli stolove, odnijeli stolice, sve je to odnešeno po podnevnim časovima, bilo je blombirano ko je to dozvolio, to nek ispita i organik i tražimo to zaista u najkraćem roku da imamo povratnu informaciju. Perović je kontaktirao Nikčevića koji mu je iznio jasne zahtjeve. Da će me tužiti da traži kiriju za prethodne 2019. od 19. do 22. i to kiriju koju on odredi. Ne pada mi na pamet s nisam potpisivo kakav ugovor, to su bile naše prostorije, neka vidi sa nadležnim organima, hoće li on traži kiriju ili ne i kako će dobiti objekt. Lokalna uprava je upoznata sa problemom i kako su rekli mještanima, detaljno će se pozabaviti ovim problemom. Rekli su da ovih dana traže, ispituju i da potraže genezu ko je preveo, kad je preveo i kako je dobio ovaj objekt. Nadamo se da bi trebali da dobijemo sad ovih dana odgovor. Tražili smo mišljenje i druge strane ovog problema, ali izvršni direktor Milan Kovačević nije želio da stane pred kamere ističući da imaju svu neophodnu dokumentaciju koja dokazuje vlasništvo nad objektom i pripadajućim zemljištem ukupne površine 85 kvadrata. Kovačević tvrdi da je inventar iz objekta u prostorijama firmenik Vest, a u skladu sa dogovorom sa mještaninom Svetom Krivokapićem, kod koga je inače bio ključ od kluba penzionera.